he not yet? That is the sound you think that Hvaljen Isus i Marija, dobro veče, evo i dobro došli vi i vaši ljubimci koje ćemo evo danas na svetlovinu Svetoga Franje, koji je preko svega stvorenoga, zapravo evo dolazi bliže Gospodinu, prepoznavao evo njegovu ljubav kojom je sve Bog divno stvorio. Pa evo jedan samo uvod, budući da evo ovo prvi puta imamo u ovoj našoj zajednici, čisto evo da vidite da ovaj blagoslov životinja je nešto ustaljeno, nešto tradicionalno u crkvi. Mnoge životinje po stvoriteljevoj božanskoj providnosti na neki način sudjeluju u čovjekovu životu. Neke mu pomažu u radu ili daju hranu i pružaju utjehu. Ništa ne priječi da se u danoj prigodi, na primjer na blagdan kojega sveca, kao što je u Sveti Franjo Asiški, sačuva običaj da se na životinje zazove Božji blagoslov. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga, Bog koji je divan u svim svojim djelima bio sa svima vama. Bog je stvorio životinje u zraku, na zemlji, u rijekama i u moru. One sudjeluju u ljudskim prilikama i neprilikama i pridružuju se njegovu životu. Sam Bog koji svoja dobročinstva razljeva na sve što je živo, nerijetko poseže za njihovom pomoći ili upotrijebi njihov lik da nekako nagovijesti darove spasenja. Životinje su u korablji sačuvane od potopnih voda, a kad je Bog nakon potopa s Noom sklopio savez, i one su na neki način uključene. Vazmeno janje podsjeća na vazmeno žrtvovanje i na oslobođenje od egipatskog sužanjstva. Velika je riba sačuvala Jonu, gavrani su hranili Iliju, životinje su se pridružile pokori koju prihvatiše ljudi, kako čitamo u Izioniju. Tako one sa svim stvorenjem postaju dionicima i Kristova otkupljenja. Po zagovoru Svetoga Franje zazivamo Božji blagoslov nove životinje, hvaleći samoga stvoritelja, i zahvaljujemo mu što nas je uzdigao iznad svih stvorova. Također od njega molimo da svjesni svojeg dostojanstva uvijek hodimo putem njegova zakona. Poslušajmo sada riječ Svetoga pisma iz knjige Postanka. U početku stvori Bog nebo i zemlju i reče Bog, nek provrvi vodom breva živih stvorova i ptice nek polete nad zemljom s vodom nebeskim i bi tako. Stvori Bog morske grdosije i svakovrsne žive stvorove što mile i vrve vodom i ptice krilate svake vrste. I vidje Bog da je dobro i blagoslovi govoreći, plodite se i množite i napunite vode morske i ptice neka se namnože na zemlji, tako bude večer pa jutro dan peti. I reče Bog, neka zemlja izvede živa bića, svako prema svojoj vrsti, stoku, gmizavce, i zvjerat svake vrste, i bi tako. I stvori Bog svakovrsnu zvjerat, stoku i gnizavce svake vrste, i vidje Bog da je dobro, i reče Bog, načinimo čovjeka na svoju sliku sebi slična, da bude gospodar ribama morskim, pticama nebeskim i stoci, svoj zemlji i svim gnizavcima što puze po zemlji. Na svoju sliku stvori Bog čovjeka, na sliku Božju on ga stvori, muško i žensko stvori, i blagoslovi Bog i reče im, plodite se i množite i napunite zemlju i sebi je podložite. Vladajte ribama u moru i pticama u zraku i svim živim stvorovima što puze po zemlji. Riječ Gospodnja, Bogu hvala. Pa evo, draga braćo i sestre, evo ljubimce koje ste doveli na ovaj blagoslov, vjerujem da vam puno znače, sudjeluju u vašem životu, pružaju vam utjehu, često vam izmame osmijeh na lica i kada ste možda loše volje, evo kada se približite svom ljubimcu, odmah možda i zaboravite i na brige i probleme, evo uljepšaju vam dan. Pa evo,
Oni su isto tako evo Božja stvorenja kao i mi. Oni su oni koje je Bog stvorio, kako smo čuli u knjizi Postanka, evo i nama je zapovjedio da vladamo njima. Vladati, dakle, životinjama i svim stvorenim znači biti dobar gospodar, mudri upravitelj, jer Bog nam je, evo, povjerio tu službu i dao nam je, evo, da budemo sustvaratelji u njegovim divnim tijelima. Pa evo, Bog je stvorio čovjeka i postavio ga da bude na zemlji gospodar svim stvorovima, te tako očituje slavu stvoriteljevu. Zato veličajmo Boga. Blagosloven si, Gospodine, koji si stvorio životinje i nama ih podložio da nam pomažu u radu. Blagosloven si, Gospodine, koji si nam dao njihovo meso za hranu da obnovimo svoje snage. Blagoslovljen si, Gospodine, koji si nam na radost svoje djece darovao domaće životinje. Blagoslovljen si, Gospodine, koji si nam brigo za ptice nebeske očitovao svoju očinsku providnost. Blagosloven si, Gospodine, koji si nam svoga sina poslao kao za nas žrtovanog jaganjca, da se mi po njem zovemo i budemo tvoja djeca. Blagosloven si, Gospodine, koji nas i po najneznatnijim stvorovima privlačiš da te ljubimo. Pomolimo se. Bože, sve si mudro učinio. Čovjeka si stvorio na svoju sliku i po njemu mu blagoslovu darovao da bude gospodar životinjama. Milostivo ispruži svoju desnicu i podaj da ove životinje služe našim potrebama, a mi, tvoje sluge, pomognuti tvojom potporom, s većim pouzdanjem očekujemo vječne darove po Kristu gospodinu našemu. Sada ćemo proći okolo i poštropiti blagoslovljenom Bogom. Koje zemaljske životinje stvorio da pomažu ljudima, neka nas milošću svoga blagoslova štiti i čuva. Amen. Gospodin s vama. Blagoslovio vas svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Idite u miru. Vrga će mi, a dobro, da ljubo mora.
Are you trying to do like cats and hey. Sada ste izbunjao, šta je to upakovalo da drugi, a? To je sve, nije. Samo. Sve, negde. Nije, evo tu. A nije? Čekaj. I already pressed the button, it's not the button. Tu? Ovo nije? Hey, I want X. I think if you X in my side, you're gonna stop recording. Aha.